Pozdrav, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. Oznur Kule izgubila razum. Primili su je na kliniku. Kako je zdravstveno stanje Oznur Kule? Oznur Kula, koja je nedavno podijelila fotografiju iz bašte bolnice za nervne bolesti, otišla je u bolnicu. Oznur Kula prolazi kroz loše vrijeme. Oznur Kula, koja je otišla u bolnicu zbog gubitka mentalnog zdravlja svoje majke, objasnila je da se osjećala veoma usamljeno u ovom procesu, navodeći da ovoj situaciji u velikoj mjeri utiče na njen rad i nju samu. Oznur Kula je također rekla da razmišlja da napusti posao. Ovom prilikom prenosimo naše najbolje želje Oznur Kuli. Tako se saznala vijest da se Oznur Kula raste sa Halilom Ibrahimom Džejhanom. Istinita, Oznur Kula je previše staromodna za režiju. Halil Ibrahim Džejhan jedini je koji blista među svojim glumcima. Veliki pozdrav!